Sirijske demokratske snage oslobodile su bolnicu u Raki i zauzele komandno mjesto takozvane islamske države. Ekstremni islamisti su Raku smatrali glavnim gradom i u njemu 4 godine organizovali brojne vojničke parade. Postavlja se pitanje da li će nakon ovog poraza pripadnici ISIL-a porijeklom sa Balkana početi da se vraćaju i kolika nam opasnost od njih prijeti. Analitičari procjenjuju da će se borci takozvanog ISIL-a porijeklom sa Balkana nakon poraza u Raki u najvećem broju uputiti ka ostalim frontovima. Naglašavaju da period do njihovog eventualnog masovnih povratka u zemlje iz kojih su otišli u Siriju i Irak treba iskoristiti za pooštravanje kazni. Proces svojevrsnog prevaspitanja, takozvanu deradikalizaciju, ocjenjuju neefikasnom, a kazne nesrazmjernim u odnosu na opasnosti koje od tih lica prijete. I povratnika sa sirijskog ratišta, kada kaznite kaznom od godinu dana, on u federaciji može da otplati vlastitu kaznu, i takvih otplaćivanja isplate kazni je bilo, dakle nisu ni išli u zatvor. Za razliku od Srbije, u BiH ne postoji beskompromisna institucionalna spremnost za kažnjavanje boraca koji se vraćaju sa ratišta u Siriji. Saglasan je i stručnjak za međunarodnu politiku Dragan Petrović iz Beograda. Ta lica bi, upozorava, mogla iskoristiti nespremnost dijela bošnjačko-muslimanskih struktura da se bore protiv ovog problema. Onda je za pretpostaviti da će jedan deo se vratiti na ove prostore i možda čak umrežen sa, kao što je to bilo po ranijim slučajevima Afganistana i tako dalje, da im se pridruže i njihovi saborci iz nekih drugih meridijana. Prema ocjenama stručnjaka, uniforme vojske takozvane Islamske države Iraka i Sirije obuklo je oko 1000 lica iz država Balkana. Ministar bezbjednosti Dragan Mektić uvjerava da je BiH spremna da odgovori na sve prijetnje i ističe odličnu saradnju svih bezbjednosnih agencija zaduženih za kontrolu lica koja se vraćaju sa stranih ratišta.